Gimnazija visoko prigodnom svečanošću obilježila je dan škole. Veliki broj zvanica uživao je u priredbi koju su pripremili učenici i profesori. Za 79 godina postojanja izabrali su najbolje od najboljeg satkano 325 učenika raspoređenih u 16 odjeljenja. Ovu školsku godinu obilježili su uspjesi naših učenika. Prvenstveno mislim na učenika prvog razreda Abdulkerima Kurgaša koji je osvojio prvo mjesto u konkurenciji od preko 25.000 srednjoškolaca iz cijele Europe na takmičenju Best in English. Također osvojio je i treće mjesto na državnom takmičenju Spelling Bee. Mnogi su još u uspjesi, tu možemo istaknuti i učešće 8 naših učenika na federalnom takmičenju iz matematike, 6 na federalnom takmičenju iz fizike, gdje su također postignuti izvrsni rezultati. Ova godina svakako je, možemo reći, jedna od najuspješnijih u posljednjoj deceniji, a to potkrepljujem i činjenicom da su osvojena još prvo mjesto, dakle, iz informatike, gdje je učenik Armin Grabovac izborio i direktno učešće na državnom takmičenju, drugo mjesto iz demokratije i ljudskih prava na kantonalnom takmičenju, treće mjesto na takmičenju kantonalnom takmičenju iz njemačkog jezika, četvrto mjesto iz vjeronauke na takmičenju, na kantonalnom, u stvari to je više takmičenje Sarajevskog muftiluka, dakle gdje je, kao što sam rekao, osvojeno četvrto mjesto. Višednevni projekti pod nazivom Za majke Srebrenici, Dani kulture, jezika i stvaralaštva, dalje sedmica historije, sedmica knjige, upoznaj svoju domovinu da bi je volio. Dakle, dokaz su i u prvi plan su, dakle, istaknule htjenje i mogućnosti naših učenika da istrajavaju u onim univerzalnim vrijednostima koje promoviše i afirmiše naša škola. Direktor Purišević je istakao i humanitarne aktivnosti za pomoć Gazi, obilježavanje 15. aprila i kulture sjećanja na historijsku borbu protiv agresije. Tu su i posjete pozorištima, medijskim kućama, muzejima, fakultetima, terenska nastava iz geografije i historije, kao i prezentacije i brojna gostovanja u školi. Ono što ističem kao tri neka segmenta koja su se ustalila u ovoj gimnaziji, to su, dakle, tradicionalni iftar za više od 300 učenika i zaposlenika, dakle zajednički u prostorijama naše škole. Zatim smo bili u posjeti memorijalnom centru Potočarima krajem aprila. Moram ovdje istaknuti pomoć gradske uprave koja je učestvovala sa, dakle, 50% cijene koju smo platili. Zatim dan otvorenih vrata. Dakle, priličen za učenike 9. razreda gdje smo pokazali sve naše mogućnosti i uspjehe, dakle sve ono šta mi možemo ponuditi tim učenicima. Moram reći da je odziv bio izvanredan. Zahvaljujući sredstvima iz budžeta Zeničko-Dobojskog kantona zamijenjen je pod u 5 učionica, nabavljena računarska oprema za kabinet informatike kao i oprema za predmete hemije, biologije, fizike i matematike. Urađena je i opremljena učionica jezičnog izbornog područja te kvalitetno urađen internet. Prema riječima direktora, zahvalnost na tome u prvom redu pripada kantonalnoj ministrici Dženani Čiši i kantonalnom ministru Mirzi Muši. Ova godina je posebna i po još jednom jubileju. U pitanju je 60. generacija maturanata u kojoj 7 super odlikaša i 30 učenika sa odličnim uspjehom od 1. do 4. razreda, što govori o kvalitetu generacije koja se ispraća. Ostaje još nekoliko zadataka, između ostalog konverzija grijanja i obaveza da se učenicima osigura vlastita sala, jer oni to već odavno zaslužuju. Učenicima i zaposlenicima škole čestitam dan škole, a 60. generaciji maturanata želim puno zdravlja, uspjeha i sreće u nastavku školovanja i savladavanja životnih teškoća. Gradonačelnik Mirza Ganić uz čestitke kolektivu i učenicima istakao je bitnost sinergije gimnazije i gradske uprave kao i sa predstavnicima kantonalne vlasti. Pridružujemo se čestitkama i uskoro očekujemo maturanski defile.